Konkurs je namijenjen organizacijama civilnog društva koje djeluju kao pružaoci usluga i bave se javnim zalaganjem u lokalnim zajednicama u oblasti socijalne zaštite. Projekti treba da teže povećanju društvene uključenosti ugroženih kategorija stanovništva u Raškom i Zlatiborskom okrugu kroz javno zagovaranje. Finansijska sredstva koje su opredeljene u ukupnom iznosu su 30.000 evra u dinarskoj protivrednosti. Minimalna vrednost granta koje će udruženje dobiti jeste 2.000 evra, odnosno oko 20.000 dinara, maksimalno 470.000 dinara. Konkurs je manje više otvoren, prosto više cilja organizacije koje deluju u ovim gradovima i opštinama i treba da se bave pitanjima iz oblasti socijalne zaštite. Na konkurs za financiranje projekata mogu se prijaviti predstavnici civilnog sektora iz Novog Pazara, Tutina i Sjenice. Konkurs za prijavljivanje traje do kraja mjeseca.